Zamenik gradonačelnika Miloš Banđur i gradski većnik Bojan Krstić upoznali su ministra prosvete Mladena Šarčevića sa problemom koji grad Niš ima u izgradnji stanova za mlade naučnike. Banđur je rekao da je država do sada u taj projekat uložila 260 miliona dinara, da je univerzitet kupio zemljište, a grad investirao 40 miliona dinara. Za završetak radova je potrebno još 5 miliona evra, naglasio je Banđur, a ministar najavio da će država pomoći. Tu je potrebno sa ukupnom opremom više od 5 miliona evra, negdje 6,8 miliona evra. Međutim, ja mislim da je posljednja odluka da to se pretvori u studentski dom sa nekih 380 mesta. Kada je u pitanju završavanje faze studentskog doma, to je neko nasljeđeno stanje koje sam ja zatekao i pre nekoliko dana smo tek angažovali nove pomoćnike, a to su pomoćnici za investicije i novi pomoćnici za pravne službe, također internu i externu reviziju, jer mnogo projekata ostalo je dovršeno i prosto moramo da vidimo šta ćemo dalje. Izvesno da će se to nastaviti, izvesno da započete projekte će raditi jedinica za upravljanje projektima. A za to postoje i novac, postoje nekakvi sudski sporovi i odluke, tako da smo napravili sa vladi Srbije nove dogovore i to će vrlo brzo krenuti. Ministru je predočeni projekat dogradnje aneksa na elektronskom fakultetu gde bi bile smeštene laboratorije i inkubator centar na kome zajednički rade fakultet i grad. Šarčević je rekao da će država pomoći i taj projekat.